Udruženje građana Agora poziva sve zainteresirane građane i građanke da se uključe u proljetni program subvencionisanih kurseva, a sve detalje saznaćemo od naše gošće, to je program asistentica u Udruženju Agora centra Tuzla, Vedrana Dautović. Dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, hvala vam na poziv. Evo, skoro smo mi imali nekako priliku razgovarati o pozivu za volontiranje u Agora centru. Sada evo imamo priliku za sve da čujemo zapravo šta je to u ponudi kada su u pitanju kursevi. Šta Tako nas je. Očekuje, šta ste pripremili? Tako je, objavili smo poziv za subvencionisane edukativne kurseve, to je naša redovna aktivnost, objavljujemo je 2 puta godišnje na proljeće i na jesen, evo u toku je upis na proljetne subvencionisane edukativne kurseve. Otvorili smo poziv za kurseve za odrasle i za djecu, za odrasle u ponudi imamo njemački, engleski jezik i informatiku, a za djecu su to muzički kursevi, gitara i klavijature. Evo, šta su zapravo subvencionisane obuke, to jeste kursevi? Mislim, s kojim su ciljem kreirani zapravo, evo, na koji način će biti realizirani? Subvencionisani kursevi su nešto što mi radimo duži niz godina, nešto po čemu smo prepoznatljivi, a radimo ih uz pomoć naših volontera, aktivista koji vode same kurseve i uz pomoć naših donatora. Zato ih zovemo subvencionisani, zato što građani i građanke plaćaju samo dio ukupne cijene, participiraju, a dio troškova snosimo mi kao udruženje građana Agora. Evo, dakle, volonteri će raditi sa polaznicima kurseva, već ste rekli, način i rok, evo, prijave za kurseve, ta participacija koju bi ali zainteresovani trebali da plate, što možemo reći o tome? Rok za prijave je 3. maj, nakon toga idemo u formiranje grupa, pozivanje polaznika i negdje sredinom maja nadamo se da će kursevi krenuti sa svojom realizacijom. Da li će oni biti online ili učionici, zavisi od epidemiološke situacije. Tako smo i naveli u našem pozivu. Ukoliko nam popuste mjere, idemo u učionicu, naravno ponovo uz poštivanje svih mjera, bit će ograničen broj polaznika, maske i sve ono što nam je... Našto smo mi već navikli. Tako je, sve ono što nam je na snazi. Ukoliko nam mjere ne dozvole rad u učionicama, idemo na online nastavu. Znači, spremni smo i za jednu i za drugu opciju. 3. maj, rok za prijave. Evo, pozivam sve zainteresovane građane i građanke da se prijave i da krenu neki od naših kurseva. Pardon, ja vjerujem da će biti veliko interesovanje. Evo, zapravo, imaju neki uslovi za prijavu? Mislim, ko se sve može prijaviti? Pa ovi subvencionisani kursevi namijenjeni su nezaposlenim osobama, studentima, učenicima i penzionerima. Znači, oni imaju nekako prednost pri prijavi. Ukoliko bude slobodnih mjesta, možda možemo ubaciti nekoga ko je zaposlen, ali prvenstveno su namijenjeni nezaposlenima, studentima, učenicima i penzionerima. Pri dolasku u naš centar, prilikom prijave, potrebno je da ponesu neki od dokumenata koji može i dokazati da pripadaju toj kategoriji. Da. Je li tako, nakon realizovanog kursa polaznik će imati priliku polaganja testa? Kursevi su svi, mislim, dobit će i nakon toga, ali tako, neko uvjerenje, mislim, certifikat, jel, nakon završetka, jel tako? Tako je, tako je. Nakon odslušanog kursa polaznici polažu test. Ukoliko polože, mi im izdajemo certifikat. Mi radimo po planovima i programa Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Znači, kursevi su priznati, certificirani od strane istih. Koliko otprilike časova bi trebalo kursevi da traju? Pa to sve zavisi, znači, od kursa do kursa, negdje između 2 i 3 mjeseca. Evo, najmanje je 2, najviše 3 mjeseca. Kada je u pitanju starosna dob, je li tu imamo neka ograničenja kada su u pitanju djeca, ali evo i kada su u pitanju odrasli? Kada govorimo o djeci i tim muzičkim kursevima, to je isključivo za djecu tipa od 7 do 14 godina, a kursevi za odrasle su od 18, pa nemamo gore limita. Otvoreni smo za sve. Kad već spominjete tu kurseve za djecu, evo, koji zapravo muzički kursevi se nude i kako je generalno do sad bilo interesovanje za te kurseve za djecu? Kurs gitare i kurs klavijatura trenutno imamo za djecu i zainteresovani su. Zainteresovanost je bila velika, hajde reći ću, prošla godina nije reprezentativna zbog čitave situacije, nismo dobar dio godine mogli ni raditi, ali ranije godine bilo je stvarno veliko interesovanje za naše muzičke kurseve.
očekujemo nekako da će to biti, evo, možda i ove godine situacija se malo stabilizuje i kada je u pitanju epidemiološka situacija, a vi ste organizovani i spremni, ali tako, bez obzira na epidemiološku situaciju, spremni ste i za online, ali jeli, i za uživo. Tako je. Spremni smo za obje varijante i online i ovaj rad učionici. Možda želim još da napomenem da smo se preselili, da više nismo u Siminhanu, jer bili smo ranije unazad 10 godina na adresi Slobodilaca broj 4, sad smo na adresi Maršala Tita 109 i ukoliko se kursevi budu održavali uživo u učionici, održavati se na toj adresi, znači Maršala Tita 109. Viš da kažemo cijenu kurseva, to jeste jeli, dio participacije koju moraju građani platiti i na koji način će se vršiti plaćanje i evo generalno kako da vas kontaktiraju ako imaju neke nedoumice zapravo što se tiče jeli, kurseva. Participacije su negdje u iznosu između 20 i 40 maraka u zavisnosti od kursa na mjesečnom nivou. Mogu nas kontaktirati putem našeg telefona 035-277-114 ili nam poslati upit na mail agora@agoracentar.org ili nas lično posjetiti na adresi Maršala Tita 109 svakim radnim danom od 8 do 16 sati. Mogu se tada i prijaviti, izvršiti uplatu participacije i pitati jel, sve što ih zanima o kurse. I evo za kraj samo još jednom da ponovimo do kada je rok za prijave i koji kursevi su u ponudi. Rok za prijave je 3. maj. U ponudi su kursevi za odrasle i za djecu. Za odrasle nudimo kurs njemačkog, engleskog jezika i informatike, a za djecu su to muzički kursevi, gitare i klavijature. Hvala mnogo za izvodno vrijeme i za ovaj razgovor. Sve ove informacije vjerujem da će biti interesanata za kurseve. Hvala vam. Hvala vama. Cijenjeni gledalci, slušalci, naša gošća danas bila je Vedrana Dautović iz Agora Centra Tuzla. Čuli ste koji su kursevi na raspolaganju. Do 3. maja se možete prijaviti za sve informacije. Svakako dostupna je web stranica Agora Centra, ali evo i na licu mjesta udruženje možete se javiti.